Moje ime je Mihajla Erceg, imam 17 godina, idem u treći razred druge jezične gimnazije Split. Crtano kad znam za sebe i ono je moj plakat. Nakon završene srednje škole želim upisati smjer animacije i profesionalno se baviti umjetnošću. U svome radu želim uvatiti liniju poze i ekspresiju. To mi je najbitnije.